U nastavničkoj kancelariji škole Đure Jakšić okupili su se gotovo svi profesori fizičkog vaspitanja u osnovnim i srednjim školama na Skupštini Opštinskog saveza za školski sport, kojem je predsedavao Slobodan Maksimović. O ciljevima ovog skupa predsjednik Opštinskog saveza za školski sport kaže: Danas je bila sednica Skupštine Saveza za školski sport opštine Paraćin, gde smo bili u obavezi da usvojimo nacrt novog statuta Saveza za školski sport opštine Paraćin, koji je usaglašen sa Republičkim savezom i sa promenama zakona o sportu koje su bile u prethodne godini. Tako da smo zakonski morali to da odradimo i dobro je što smo to odradili sve u toku januara meseca, jer do 16. februara mi moramo komplet dokumentaciju da pripremimo novu i za otvaranje novog trezorskog računa, pošto će finansiranje ići preko trezorskog računa budžeta opštine Paraćin, znači ne više preko Sportskog saveza, nego već direktno finansiranje za naš savez. Nekih velikih promjena nema, ovo je samo usaglašavanje sa zakonom, tako da ćemo mi da nastavimo dalje da radimo i funkcionišemo kao i ranijih godina unazad. Savez je stabilan što se tiče funkcionisanja vezano za Skupštinu, za predsjednika, sekretara i upravni odbor. Stabilan je u pitanju finansijskog poslovanja, znači nemamo nikakvih odstupanja, radimo sve ono što smo odradili po planu i programu kad je u pitanju finansijski plan. Sva takmičenja koje su organizovana na našoj teritoriji vezano i za opštinska okružna, međuokružna su odrađene u prethodne godine i ranije godina bez ikakvog problema i nadam se da će Savez samo još efikasnije i još bolje funkcionisati. Najveća promjena u radu Saveza za školski sport u buduće biće u broju članova. Od sada će svaku školu predstavljati po jedan profesor fizičkog vaspitanja i zajedno sa 3 predstavnika osnivača Saveza i upravom, Savez će imati 15 članova zaduženih za sprovođenje planiranih aktivnosti u oblasti školskog sporta.